Kantonalna vlada danas je usvojila program javnih investicija Tuzlanskog kantona od 2023. do 2025. godine. Osnovni cilj izrade ovakvog programa jeste povezivanje razvojnih projekata sa realnim izvorima finansiranja. Ujedno ovo je i način podizanja efikasnosti javnih investicija. Usvojeni program, za razliku od prošlogodišnjeg trogodišnjeg plana, obuhvata 140 projekata, što znači da sadrži 53 projekta više nego prijašnji plan. Od toga su ministarstvo vlada Tuzlanskog kantona predložila 34 projekta, dok su jedinice lokalne samouprave predložile ukupno 106 projekata. Od ukupnog broja kandidovanih projekata, je 95 kandidovanih projekata, od kojih se 7 odnosi na projekte u oblasti ekonomskog razvoja, 19 projekata se odnosi na aktivnosti u oblasti društvenog razvoja i čak 69 projekata imamo u oblasti infrastrukturnog razvoja. Kada su u pitanju projekti u implementaciji, njih ukupno ima 45, najveći broj njih je planiran u sektoru vodosnadbijevanja i sanitacija, dok je najveća ukupna vrijednost projekata identificirana u oblasti obrazovanja, ukupne vrijednosti znači 169 miliona konvertibilnih maraka. Projekti u implementaciji, to jeste projekti za koja su osigurana sredstva, brojni su. Najznačajniji za Tuzlanski kanton su: na prvom mjestu od projekata u implementaciji tu je projekat kampusa Univerziteta u Tuzli, sanacije brane Modrac, rekonstrukcije adaptacije zgrade vlade, energetske obnove preko 200 javnih objekata u saradnji sa EBRD-om. Imamo tu projekte izgradnje novih sudova u Živincama i u Lukavcu, imamo izgradnju policijske uprave u Živincama i mnogo još kapitalnih infrastrukturnih projekata iz nadležnosti jedinica lokalne samouprave. Zbirno planirana vrijednost svih projekata je 433 miliona maraka. Za njihovo provođenje bit će izdvojeno 156 miliona, što je za oko 56 miliona maraka više nego u prethodnom planskom periodu. Svi ovi projekti dio su i strategije razvoja Tuzlanskog kantona, koja obuhvata period od 2021. do 2027. godine. Također, vlada je danas prihvatila i izvještaj o radu Komisije za izradu programa javnih investicija Tuzlanskog kantona za period mart 2023. – septembar 2023. godine.